Odbojkaška reprezentacija Srbije do 17 godina osvojila je bronzanu medalju na Evropskom prvenstvu u Podgorici. U borbi za treće mesto naše mlade odbojkašice pobedile su vršnjakinje iz Italije sa 3:1. Po setovima 22-25, 25-16, 25-18 i 25-20. Još jednom velikom uspehu srpske odbojke doprineli su i članovi stručnog štaba Lazar Tabaković, Aleksandra Uzelac i Vanja Ivanović iz Železničara, kao i Lajkovčanka Stefana Pakić. Najefikasnija u srpskom timu bila je Vajagić sa 20 poena, Kurtagić sa 17 i Stefana Pakić sa 13. Stefana je zajedno sa Anjom Kujundžić imala i značajnu ulogu u dobrom prijemu Srbije. Predvođene selektorom Jovanom Cakovićem, naše odbojkašice su igrale borbeno, požrtvovano i uz veliku želju za trijumfom, što je očigledno odlika ove generacije. Evropski prvak postala je Rusija, koja je u finalu savladala Tursku sa 3:1.